ime Matko i danas vam predstavljam Sony Xperia T. Nudi širok 4,55-inčni zaslon, a kvaliteta izrade je na vrlo visokoj razini. Naime, pozadina je prekrivena lagano gumiranom plastikom, što stavlja dobar grip u ruci. Ovaj Mobile Bravia 4,55-inčni zaslon na dodir nudi HD, visoku HD rezoluciju, no prikaz na otvorenom pri suncu bi mogao neke razočarati. Naravno, Google nudi pregršt aplikacija, vrlo napredna opcija podešavanja sučelja. Ono po čemu se Sony voli hvaliti, to je ugrađena 13-megapikselna kamera. Sučelje fotoaparata je vrlo jednostavno, okida zadovoljavajuće brzo. Ono po čemu se Sony Xperia T razlikuje od konkurentnih top modela je širina zaslona, što zapravo olakšava tipkanje po virtualnoj tipkovnici, koju je također Sony dodatno prilagodio. Više o Xperia T pogledajte na našem brzinskom testu. Usporedi HR.